To je trokut ili trougao. Trougao. Ovo je krug. To je krug. Ovo je kvadrat. To je kvadrat. Ovo je pravougaonik. Pravougaonik. To je zvijezda. Zvijezda. A ovo je trapez. To je trapez. A ovo je romb. To je romb. Trougao, ove dvije linije koje se spajaju na njemu zovu se ugao. To je ugao. Trougao ima 1, 2, 3 ugla, zato se zove trougao. Kvadrat ima 4 ugla, 1, 2, 3, 4, zato se još zove četvorougao. 4 ugla pa je četvorougao. Ovo geometrijsko tijelo ima više uglova. 1, 2, 3, 4, 5, pa se zove petougao. 5 uglova petougao. A ovaj oblik ima 1, 2, 3, 4, 5, 6 uglova, pa se zove šestougao.